Ekospalionica smeća jedna je od najvažnijih investicija u poljskom gradu Krakovu, a s radom je počela 2016. godine. Projekt je vrijedan više od 1,100 milijuna kuna, od čega je skoro 616 milijuna kuna osigurano iz sredstava EU, dok je ostatak novca dodijeljen kreditom. U spalionicu od ponedjeljka do petka stiže oko 120 kamiona smeća koji se najprije važe, pa se pomoću specijaliziranih detektora provjerava prisutnost radioaktivnih supstanci, pojašnjava Luka Sarga, upravitelj u Krakovskom općinskom holdingu. Projekt, Sama gradnja trajala je 2 godine, ali je još dosta vremena utrošeno na pripremu projekta i da se dobiju sve potrebne dozvole. Što se tiče izvođenja poslova, glavni izvođač je jedna korejska firma. Strojevi dolaze iz Njemačke kao i iz drugih zemalja Europe, ovisno o tehnološkom procesu. Na proizvodnji radi 70 zaposlenika, a u cijelom holdingu imamo oko 110 do 120 radnika. U ekospalionice godišnje se obradi oko 350 tisuća tona otpada, a termičkom obradom komunalnog otpada proizvede se godišnje oko 82 tisuće megawatt sati električne energije, kojom se opskrbljuju svi tramvaji u Krakovu, te još 245 tisuća megawatt sati toplinske energije. To pak čini 7,5% potražnje za sustavom centralnog grijanja grada Krakova. Otpad iz krakovskih stanova istovara se u posebnu dvoranu, odnosno odvojeni armirano-betonski bunker koji ima kapacitet od 3,5 tisuće tona. Uz pomoć toplinske obrade i sustava za usis zraka instaliranog u dvorani i bunkeru, mirisi otpada ne izlaze vani, ističe upravitelj. Ovaj otpad mi spaljivamo na 850 stupnjeva Celzija. Toplina koju mi dobijemo kao rezultat spaljivanja iskorištavamo kao vodenu paru. Većina energije odlazi u električnu mrežu preko visokonaponske trafostanice od 110 kV. Voda se zimi zagrijava na 135 stupnjeva Celzijeva, a ljeti na 70 stupnjeva kako bi potom došla do sustava komunalnog centralnog grijanja iz kojeg se distribuira stanovima i kućama stanovnika Krakova. Dimni plin koji se stvara tijekom spaljivanja otpada prolazi kroz obradu prije ulaska u atmosferu. Proces pročišćavanja temelji se na smanjenju sadržaja tvari štetnih za zdravlje u mjeri koja omogućuje njihovo ispuštanje u okoliš bez štetnih učinaka. Otpad, kao što je šljaka, pepeo, prašina i kruti ostaci, prikupljaju se nakon obrade dimnih plinova kojima upravljaju vanjski entiteti, izdvojuje upravitelj u ekospalionici. Vodenu paru skupljamo u poseban prijamnik koji dovodi do vode. Imamo više vrsta energija, a možemo reći da sva energija koju proizvedemo možemo opskrbiti cijeli grad Krakov. Koliko je pogon neštetan za okoliš dokazuje i činjenica da u neposrednom okruženju živi čak 400 tisuća pčela u 5 košnica, a zainteresiranih mogu gledati uživo na internetu. Njihovoj dobrobiti pogoduje mali ribnjak iz kojeg crpe vodu, a djelatnici ekospalionice osiguravaju dovoljnu količinu zelenila koje su zasadili, a riječ je o preko 600 stabala i 2800 raznih grmova. Postrojenje je opremljeno modernom i učinkovitom instalacijom obrade dimnih plinova, što je posebno važno s obzirom da Krakov ima antismog politiku. Karakterističan oblik ekospalionice postao je dio krakovskog krajolika. Iako nije kulturna institucija, svake godine je posjeti gotovo 7000 ljudi, pa tako stanovnici imaju jedinstvenu priliku naučiti o ovoj modernoj spalionici i njezinim procesima, naglašava upravitelj. U početku su bili protesti oko gradnje spalionice, ali mi smo u okviru toga još napravili i druge poslove, kao što je mreža za kanalizaciju i vodoprovod. U sklopu naše spalionice postoje edukacije, pa nas tako dosta građana dođe posjetiti, te se tako uvjere da smo doista sigurni i da sve što radimo, radimo pod kontrolom. Inače je tehnologija toplinskog otpada jedno je od najučinkovitijih rješenja problema otpada. Već godinu dana uspješno ga koriste najrazvijenija svjetska gospodarstva. Zahvaljujući postrojenju za ekološko spaljivanje, Krakov je ispunio ekološke i legalne standarde koji su na snazi u EU i radikalno smanjio skladištenje otpada te povećao svoju energetsku sigurnost.